Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ja sam Marija Šemić Prguda, gledate Dnevnik, ovo su Vijesti dan. Nakon posljednjeg slučaja zlostavljanja štićenika za danas zakazani protesti ispred Zavoda Pazarić. Cvijanović i Dodik u dvodnevnoj posjeti Mađarskoj na poziv Viktora Orbana. Rusija tokom noći lansirala 17 dronova na regione u sjevernoj, centralnoj i zapadnoj Ukrajini. Najboljim igranim filmom 29. Sarajevo Film Festivala proglašen Kosko skupina gruzijske režiserke Elene Naverjane. Dobar dan. Nakon posljednjeg slučaja zlostavljanja štićenika Zavoda Pazarić u kojem je trenutno smješteno 338 djece i mladih sa poteškoćama u razvoju, za danas u 15 sati zakazani su protesti. Roditelji štićenika osim u jednom slučaju do sada se nisu oglašavali, a nadležni s Unijom osoba sa invaliditetom koja organizuje proteste komuniciraju samo preko medija. Direktor Zavoda je o najavljenom okupljanju ispred ustanove kojom rukovodi obavijestio policiju. Podsjećamo, zaposlenica Zavoda Pazarić koja na snimku udara mladića sa teškoćama u razvoju dobila je otkaz. A nakon što se u medijima pojavio novi snimak nasilja, resorno federalno ministarstvo najavilo je detaljnu istragu o tome šta se dešavalo u ovoj ustanovi. U protokolu za postupanje za zaštitu žrtava nasilja uključeni su policija, tužilaštvo, centar za socijalni rad, zdravstvene ustanove i sudovi. U nastavku pogledajte koja je putanja prijave ukoliko trpite ili svjedočite nasilju. Prvi korak da se žene ohrabre i prijave nasilje jeste da pozovu SOS telefon 1264. Na ovaj broj žrtve dobiju sve potrebne informacije na koji način se mogu zaštititi od nasilnika i kakva je procedura. Nije jednostavno odvažiti se i prijaviti nasilje, pa razgovori traju u prosjeku 45 minuta, a nekada i duže, kažu udruženim ženama. Prijava mora biti upućena, zvanična prijava policiji ili eventualno tužilaštvu. SOS telefon je telefon za savjetovanje, pomoć i podršku i razlika je u tome što on, ako žrtva ne želi ili bilo ko ko poziva, ne mora to da bude, nije to broj samo za žrtve, može da ostane anoniman, može da se posavjetuje, može da dobije informaciju kome treba da se obrati. U većini slučajeva nakon razgovora žrtve nasilje prijave policiji na broj 122. Kada policija izađe na teren, obavijesti Centar za socijalni rad i tužilaštvo, izvrši procjenu rizika, da li je neophodno preduzeti neophodne mjere zaštite, smještaj žrtve u sigurnu kuću, udaljavanje nasilnika iz stana ili zabrana prilaska žrtvi. Policijskoj upravi Banja Luka je u prvoj polovini godine prijavljeno 187 slučajeva nasilja u porodici, što je 65% više nego u istom periodu prošle godine. Važna karika u lancu zbrinjavanja žrtve nasilja je služba hitne medicinske pomoći, koja obavještava policiju i Centar za socijalni rad ukoliko im nije prijavljeno nasilje. Pored detaljnog fizičkog pregleda, žrtva zbog psihičkih trauma dobija pomoć psihologa ili psihijatra. Najčešće šta se dešava jesu fizičke povrede u smislu udarac po tijelu, zatim seksualna zlostavljanja su naročito u porastu, te psihička zlostavljanja od strane partnera, zlostavljanja djece. Obično žene prvi put ne prijave to isto nasilje, nego su to ponavljanja epizode nasilja. Tada se odvaže uglavnom. Nasilju su osim žena sve više izložena i djeca. Osim fizičkog nasilja, žrtva treba da prijavi i druge oblike nasilja, kao što je oduzimanje putnih isprava, ekonomska eksploatacija i prijetnje, upozorava ombudsman za djecu. Ono što je negdje često problem u praksi je kada prođe ta prva faza i dođe negdje do pokretanja postupka, da žrtva nažalost često odustaju, što je negdje razumljivo s obzirom da postoji ekonomska zavisnost od počinioca. Žrtve nasilja u Republici Srpskoj imaju pravo na besplatan zdravstveni pregled i oslobođene su troškova postupka. Da bi izašle iz začaranog kruga nasilja, moraju prijaviti nasilnika. Na svim nadležnim službama je odgovornost da je adekvatno zaštite. Nedavni tragični događaj ponovo je opomena za sve. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović boravit će u naredna dva dana u posjeti Mađarskoj na poziv premijera Viktora Orbana, a povodom obilježavanja Nacionalnog dana Mađarske Svetog Ištvana. Cvijanović će se u nedjelju sastati sa mađarskim premijerom i prisustvovati finalnoj muškoj sprint trci na 100 metara u okviru svjetskog prvenstva u atletici, te prijemu i svečanoj večeri koju povodom Nacionalnog dana Mađarske
organizuje premijer Viktor Orban. Najavljeno je to iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. A predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio je svoj odlazak u Mađarsku ovog vikenda te sastanke sa predsjednicima Turske, Srbije, Azerbejdžana i premijerom Mađarske. Ministar vanjskih i evropskih poslova Republike Hrvatske Gordan Grlić Radman učestvuje kao predstavnik predsjednika vlade Hrvatske na obilježavanju Evropskog dana sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima u Bilima kraj Mostara. Obilježavanju prisustvuje i predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine i HNS-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Program je počeo okupljanjem u 11 sati i 30 minuta te polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća, a uslijedit će i sveta misa koju će predvoditi monsinjer Tomo Vukšić, nadbiskup metropolit vrh bosanski i apostolski upravitelj vojnog ordinarijata u Bosni i Hercegovini. Svijet, Rusija je tokom noći lansirala 17 dronova u pokušaju da napadne regione u sjevernoj, centralnoj i zapadnoj Ukrajini, a ukrajinska protivvazdušna odbrana oborila ih je 15. Izvještaj ukrajinskih snaga o ovom incidentu uslijedio je nakon što je Rusija tvrdila da je uništila projektil koji su lansirali Ukrajinci iznad Krima u ranim jutarnjim satima. Ukrajinske snage nastavile su s napredovanjem na jugu duž toka rijeke Mokri Jali, osiguravajući selo Urožajne pred snažnim ruskim otporom, navodi se u najnovijem obavještanom izvještaju Britanskog ministarstva odbrane. U međuvremenu novi ruski napad dronovima u više dijelova Ukrajine, ali je ukrajinska protivvazdušna odbrana uspjela većinu da ih obori. Rusija tvrdi da je Ukrajina pokušala da napadne Krim raketom zemlja-zrak, a ruske protivvazdušne snage otkrile su i presrele raketu, saopštilo je ministarstvo odbrane Rusije. Navedeno je da nema žrtava ni štete. U kanadskoj provinciji Britanska Kolumbija proglašeno je vanredno stanje zbog šumskih požara koji se velikom brzinom šire i prijete da unište domove u području oko grada Zapadna Kelovna. Premijer te provincije David Eby upozorio je da će situacija idućih dana biti veoma izazovna. Požari su za samo 24 sata zahvatili 6800 hektara zemljišta. Vatrogasci su suočeni sa teškim uslovima na požarištu. Oni su u više navrata sklonjeni sa svojih pozicija radi vlastite sigurnosti. Nisu se mogla naći mjesta za gašenje ovog požara. Radimo sve kako bismo spriječili da ovaj požar zahvati našu zajednicu. Evakuacija je naređena za oko 4800 ljudi. Zbog drugog velikog požara u kanadskim sjeverozapadnim teritorijama do sada je raseljeno oko 22.000 ljudi. To je otprilike polovina stanovništva te regije. Uragan koji donosi vjetrove brzine od 215 km na sat kreće se ka Meksiku i jugozapadu Sjedinjenih Američkih Država. Predviđa se da će oluja kategorije 4, nazvana Hillary, prvo pogoditi meksičku državu Baja Kalifornija. Prognozira se da će tada izgubiti brzinu i postati tropska oluja koja će se kretati prema Južnoj Kaliforniji, gdje su na snazi upozorenja o poplavama. To bi bila prva tropska oluja koja je pogodila Kaliforniju u više od 80 godina. Najboljim igranim filmom 29. Sarajevo Film Festivala na ceremoniji dodjele nagrada sinoć u Narodnom pozorištu proglašen je Kosko Skupina, gruzijske režiserke Elene Neverjani. Za nagrade Srce Sarajeva u takmičarskim programima na ovogodišnjem festivalu takmičilo se 49 filmova. Tokom 7 festivalskih dana prikazano je 235 filmova iz 59 zemalja u 18 programa. The best film to Blackbird, Blackbird, Blackbird. Film Kosko Skupina je film koji kroz izvanredne minijature priča o portretu žene kroz sve kompleksnosti i kontradikcije. Film je nešto izuzetno što rijetko vidimo na ekranu, obrazložio je stručni žiri. Želim ovo posvetiti također gruzijskoj kinematografiji koja prolazi kroz veoma teške momente trenutno kao i druge regije. A želim ovo srce također dati slobodnoj kinematografiji bez cenzure koja je odgovorna, jer to nije samo zabavno, već i jako važno. Srce Sarajeva za najbolju režiju dobio je Filip Sotničenko za film La Palasijada. Nagradu Srce Sarajeva za najbolju glumicu dobila je Katarina Čavlajišvili za ulogu u filmu Kosko Skupina, dok je za najbolje glumca proglašen Jovan Ginić za ulogu u ostvarenju Izgubljena zemlja. Hvala žiriju. To my crew. Mom timu. And to stay... With Ukraine,
Budite uz Ukrajinu, slava Ukrajini, hvala vam. Počasno srce Sarajeva želim ugravirati u svoje srce. Zauvijek želim raditi s ovom ekipom. Hvala Sarajevo. Svaka nagrada koju dobijem i posle one u Kanu i sada u Sarajevu mi mnogo znači, jer mi daje neki dodatni motiv da ostanem u ovom svetu glume. Najboljim dokumentarnim filmom proglašen je film Flašaroši u režiji Nemanje Vojinovića. Nagradu za ljudska prava dobila je Kumjana Novakova za film Šutnja razuma. Film koji je na neki način dokument o svemu što su žene Bosne i Hercegovine preživjele, mislim da možemo samo kreirati bolji svijet nakon ovoga. Tako da hvala svima, ovo je Srce Sarajeva posvećeno ženama Bosne i Hercegovine. Više sam nego presrećan i je malo nervozan, tako da ne znam šta bih vam rekao više od toga, ali stvarno sam presrećan. U takmičarskom programu Kratki film dobitnica nagrade Srce Sarajeva je Flora Ana Buda za film 27. Srce Sarajeva za najbolji studentski film osvojio je film Padanje rediteljice Ane Đimesi. Na ceremoniji u Narodnom pozorištu počasno Srce Sarajeva 29. Sarajevo Film Festivala uručeno je škotskoj rediteljici, scenaristici i producentici Lynn Ramsey. Pozitivnim vijestima iz sporta završavamo današnji dnevnik. Ostanite uz naš program, a naredni dnevnik je na programu u 19 sati. Doviđenja.